Novosadskim Interfestu održat će se u decembru, januaru i februaru u centru Novog Sada u cilju promocije novogodišnjih praznika. Ovaj festival imaće ugled baš kao i oni u evropskim metropolama. Imaćemo veliki broj upravo manifestacija i aktivacija koje su vezane za kulturu, nastupe većih horova, horova verskih zajednica, novosadskih bendova, novosadskih DJ-eva. Zanimljivo je to, kasnije će koleginica Biljana govoriti, vratit ćemo posle 50 godina Fijaker ponovo na ulice Novog Sada, predstavit ćemo Skriveno blago, nažalost i od mnogih novosadjana, Skriveno blago novosadskih muzeja, siguran sam da veliki broj ljudi ni ne zna šta se kriju u Galerije Matice Srpske i Spomen zbirka Pavla Beljanskog i slične institucije. U svom slučaju potrudit ćemo se u ta dva meseca, eto, 1. decembra do Dana grada, 2. 3. februara, tako da predstavimo i novosađenima i turistima koji budu dolazili u Novi Sad i ono što Novi Sad možda ponudi u ugostiteljskom smislu, ali ono što nudi u kulturnom smislu i druženja. Svaki dan od 9 do 22 biće otvorena manifestacija. Ono što će možda biti najupečatljivije i primarno kada budete posetili trg jesu te kućice koje će biti negde ujednačene i biće isto okićene, lepo, ukusno okićene i prodavaće različite sadržaje od hrane i pića do suvenira i raznih nekih komotvorina. Posle toga ono što ćemo u jednom čošku imati jeste i prostor za novosadsko zelenilo koje će imati priliku da prodaje kako sadnice tako i jelke od busena. Za ove kućice, ukoliko budete konzumirali nešto od pića, postojeće i te tipske suvenir šolje novosadskog Interfesta koje ćete i danas imati prilike da vidite. Ono što je Robert uputio na mene, da vam odgovorim, a jeste možda jedna od itekako zanimljivih atrakcija ovog novosadskog Interfesta, jeste taj pijaker koji će se posle mnogo decenije vratiti u Novi Sad i verujem da će i novosadjanima biti zanimljivo, a turistima sam sigurno da će biti zanimljivo zato što u zimskim danima imaće priliku da upravo pijakerom prođu kroz ove naše glavne i najlepše ulice, to su ulice Zmaja i Jovine, pa do tamo Trga Republike, pa pored Dunavskog parka, pored Banovine i da se kroz ulicu Modene vrate nazad do Trga Slobode. Također predstavljena je manifestacija Ledena šuma u Dunavskom parku koja će popuniti prazničnu atmosferu sa brojnim nastupima muzičkih, umetničkih, pozorišnih i drugih grupa i pojedinaca.